Vlada Tuzlanskog kantona, kao ni Skupština kantona, nemaju pravo jednostrano raskinuti ugovor koji je potpisan 2006. godine sa tadašnjom opštinom Tuzla, a kojim je u nadležnost kantona stavljena obaveza finansiranja isplate plata uposlenima u Narodnoj i Univerzitetskoj biblioteci Derviš Sušić, Narodnom pozorištu i Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović istakao je da su neprijatno iznenađeni prijedlogom koji je vlada TK uputila Skupštini, a kojim se traži da kanton prestane finansirati ove ustanove kulture, iako mu je to i zakonska i ugovorna obaveza. U ugovoru jasno piše da se on jednostrano raskinuti ne može. Dakle, kako se ugovor jednostrano raskinuti ne može, u ugovoru piše da se mora za slučaj potrebe redefinisanja odnosa oformiti zajednička komisija. Mi smo u više navrata, mijenjali se ministri, podsjećali na tu temu. Sa bivšim ministrom kulture smo razgovarali na tu temu i rekli da moramo postupiti po ugovoru, jer ko prekrši ugovor izgubit će na sudu. Platiti sve troškove koje je drugoj strani izazvao, plus sudske troškove i kamatu. Imali smo inicijative u sred izborne kampanje od vlade kantona, kad se ne zna ko će biti gradonačelnik, ni kakav će biti sastav vijeća, a moraju gradonačelnik i vijeće donositi odluku u vezi s tim. Iako vijeće nije konstituisano iz opravdanih razloga, CIK je tek juče saopštio, pa sad teče rok za konstituisanje vijeća, mi smo poslali sugestije u smislu u kojem govorim 26. oktobra i onda juče dobijamo da kao zbog naše nerazgovaranja i tako dalje, kanton će da predloži Skupštini da odustane jednostrano od ovog ugovora. Dakle, od ugovora se ne može odustati jednostrano jer tako u ugovoru piše. Direktor Međunarodne galerije portreta Dženan Jusufović kazao je da se politika ne bi smjela u tolikoj mjeri petljati u rad ustanova kulture. Kazao je da galerija zapošljava samo 3 radnika, dok je minimum 11, te da su sada upitna primanja, a i sam opstanak ove 3 ustanove kulture. Ne znam odakle nekom ideja da može jednom odlukom da 85 ljudi, odnosno 3 najvažnije institucije u ovom kantonu i u državi Bosni i Hercegovini, ostavi bez plata. Druga stvar, mislim da se politika previše umiješala u kulturu, što je bilo očito i u Sarajevu u okviru festivala MES, gdje ste vidjeli da je bilo zabranjena posjeta publici i niz drugih stvari. Mi koji se bavimo kulturom smo tu da poboljšamo život građana koji žive tu, da na svoj način damo doprinos, bilo da se radi o galeriji, biblioteci, pozorištu, bilo da se radi o muzici, muzičkom životu. I ja sam iznenađen. Vesna Cvjetinović, vršila s dužnosti direktora Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić, naglasila je kako se nada da će vodeći ljudi kantona i grada Tuzle naći rješenje za ovaj problem. Mi nismo potpisnici ovog ugovora s osnivačkim pravima, znači mi smo samo zaposlenici koji izvršavaju svoje obaveze date zakonom i zaista smo prije svega zabrinuti našim budućim statusom, te očekujemo ovako da će zaista obje strane uložiti dodatni napor i pokazati najbolju volju da naš status riješi. Mi smo do sada zaista bili zadovoljni našim statusom jer smo imali prije svega obezbeđene redovne plate, tako da očekujemo da neće biti iznenađenja ni u januar 2017. Tako nadam se da će biti razumijevanje. Kada je riječ o Narodnom pozorištu Tuzla, direktor Armin Ćatić je kazao da je održan zbor radnika tog kolektiva na kojem je donesena odluka da će oni nastaviti sa svojim redovnim aktivnostima. Gradonačelnik Tuzle naglasio je da je finansiranje ustanova kulture u direktnoj nadležnosti kantona, a ne lokalne zajednice, te pozvao premijera i resornog ministra da razgovaraju o ovom problemu. Ponavljam da je kanton po Ustavu i ove zemlje i kantona isključivo nadležan za kulturu. Isključivo nadležan za kulturu. Pogledajte da recimo ništa od kulture ne finansiraju ni općine ni grad Sarajevske, nego sve kanton, svako pozorište i tako dalje. Zato su pare poreskih obveznika usmjerene u budžet kantona, a ne u budžet općine. Zato kanton
koji isključivo finansira kulturu, ima budžet 400 miliona, a grad 40. Dakle, smatram da bi ovim naglim ishitrenim potezom bilo prekršen i zakon, a ugovor 100%. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona Zlatan Muratović prvobitno je zakazao vanrednu preskonferenciju u povodu pomenute odluke vlade Tuzlanskog kantona koja tretira finansiranje ustanova kulture. Međutim, preskonferencija je prolongirana za sutra.